Danas ćemo da izmješamo grupe evropskog prvenstva pa da vidimo ko će da osvoji naš totalno randomizovani euro. Idemo u budvu i Džo vodi me u grad. Ajde bre, ne mogu, pravim klipove sad. Zovemo te svi, Salah, ja i rodbina. Ali ja sa stolice nisam u 115 godina. Ovo su prave grupe eura, ali sad ćemo da ih izmješamo. Dakle, na stop ćemo dakle zostaviti miješanje pa da vidimo šta će ispasti. 3, 4, sad, stop! I ovako izgledaju grupe. Srbija, Austrija, Slovačka i Albanija, Hrvatska, Češka, Holandija i Turska. Lakše grupe za komšije, definitivno. Izvještaj sa eura i VAR sobu selimo na kanal Joy Barton. Link imate u opisu videa, bacite sub i tamo očekujte razne emisije. Ako vam se ovakav kontent sviđa, mene bi značio like i sub na kanal, jer preko 65% vas nije bacilo sub. Mislim da je vrijeme da počnemo sa simulacijom, da vidimo ko će proći dalje i ko će osvojiti. Ja kažem da će Crna Gora. Kad smo već kod evropskog prvenstva, ajmo da igramo evropsko prvenstvo zajedno. Na online soccer menadžeru je izašao turnir koji se zove Euro 2024. Bukvalno možete da odaberete koju god želite reprezentaciju i sa njom da igrate, bukvalno da simulirate vaš euro. Ja sam dakle napravio našu ligu, pa ko uđe dobrodošao je. E sad, koji ću tim uzeti? Ne želim sad uzeti neku kanta ekipu, uzet ću Holandiju, vrate. Moram se pridružiti Gertrudi i Frimpongu, lagana pričica, razumiješ? Kao što sam rekao, ime lige je Joy Barton Europa, dobrodošli. Naravno, vi se pitate za sve, vi sređujete postavu, birate formacije, bukvalno ste glavni ovdje, razumiješ? Dakle, da sam ja selektor Holandije, moja postava bi ovako izgledala. Naravno, ovdje možete da trenirate vaše igrače da budu najjači i to je to, bukvalno ih istrenirate da osvojite euro s njima, pa lagana priča. Pošto prva utakmica počinje za 4 dana, sad ćemo da odigramo jednu prijateljsku utakmicu i to protiv Francuske. Francuze smo dakle dobili 1-0, lagana priča, Cirkze dominira. Preko prijateljskih utakmica dakle mogu da napreduju igrači, isto, lagana priča. Dakle, skinite OSM preko linka u opisu videa i uđite u našu ligu dok još ima mjesta. Onaj ko osvoji euro dobije nagradu od mene, samo nek se javi u DM. Čekam vas u ligi, link u opisu videa, počinjemo i srećno. Otvaranje eura, Njemačka protiv Rumunije, quick simulacija, da vidimo, 2-2, opa bato. Hrvatska igra sa Češkom, postave dakle dirati nećemo, kako je FIFA napravi, takve će da budu i Češka je dobila Hrvatsko, daj brate. Holandija protiv Turske, namunjana ekipa Holandjana, 4-2, najlaganije, idemo dalje. Poljska protiv Danske, mogu li Poljaci izvući neki prolaz, 2-1, mogu, Lewandowski vozi, idemo dalje, kidam kako vozim. Slovenija protiv Portugala, Ronaldo protiv Slovenaca, 3 gola Portugala, lagana priča. Španija protiv Mađarske, Španija namunjana, 2-1 dobili Mađari, bravo momci. Zamislite da se ovaj meč stvarno igra i koji bi ishod bio, da vidimo, 2-2 je, Mitrović i broja, dani su bez broja i te priče. Francuska protiv Škotske, trebalo bi da bude petarda, 2-1 samo, Škoti zajebani u FIFA. Finale prošlog eura, Engleska i Italija, da vidimo, 2-2, pa pošteno, mislim skroz. Češka protiv Turske, da vidimo, 1-0 za Čehe, bravo Česi, prolazite dalje sigurno. Njemačka protiv Ukrajine, Kai Havertz u napadu sa Virtsom, 2-1, Njemci prolaze dalje dosta lagano. Španija dakle igra za prolaz, ovdje protiv Portugala, da vidimo, 1-1, Španiji je dosta otežano sada. Hrvatska protiv Holandije, Hrvatska ima dosta težak zadatak, da vidimo, 5-1, pa pretežak je bio, petarda je pala po ušima Holandjanima, bravo komšije, bravo Hrvati, idemo dalje. Austrija protiv Albanije, može Albanija proći dalje, da vidimo, 4-1, teško, teško. Poljska protiv Francuske, također bi trebala biti kanonada, neće, Lewandowski, Cijelinski se pitaju nešto, bravo momci. Danska protiv Škotske, 0-0, miriše u najavi, 1-2 za Škote, Škoti prolaze dalje, boh te mazo, Shankland i Shakira i Morgan, bravo, bravo. Italija protiv Belgije, Lakaka protiv Italije, 1-1, nije Lakaka dao go, ali pobod, idemo dalje. Srbija ođe, Malten igra za prolaz, ako Srbija dobije neće imati glavobolje u zadnjem kolu, da vidimo, 2-3, 4 boda su tu i Srbija prolazi dalje gotovo sigurno, bravo momci. Nakon dva kola, mnoge reprezentacije su na korak do osmine finala, a neke će trebati da naprave senzaciju, tako da vidimo šta će biti. Gruzija protiv Njemačke, Kvaratskhelia, 3-1, Turska protiv Hrvatske, da vidimo šta će biti ođe, 0-1 dobili Hrvati, prolazi Hrvati dalje, Perišić, 1-0 Perišić, idemo dalje. Češka protiv Holandije, može li Češka do 9 bodova, ne može, ali 7. Reinders postiže gol za Holandjana, šik za Čehe, idemo dalje. Kanonada Francuza se protiv Danaca očekuje, 2-5, kao što sam rekao, lagana priča, skroz.
Slovenija 3 boda, Španija 1 i Slovenija sa 4 boda. Čini mi se prolazi dalje, da vidimo kakva je situacija. Slovenci 4, a Mađari su ispred Španaca. Španija, ajmo kući, pakujte kofere i doviđenja. Portugal protiv Mađara, da vidimo može li napraviti nešto. 1-2 dobili Mađari i kako je trenutno stanje grupe. Dakle, Slovenija 4, traži se plasman dalje preko najboljih treće plasiranih. Mađari prvi sa 6 bodova. Bravo, momci. Albanija protiv Slovačke. Da vidimo sada ekipu Silvinja. 2-1, Seferi broja. Albanci 4 boda, čeka se meč Srbije. Srbija, dakle, za prvo mjesto igra. Da vidimo, 1-1. Da li je to dovoljno za prolaz? Svakako, dakle, Austrija prva, Srbija druga, Albanija cilja treće plasirane. Švajcarska, Italija. Hoće li Šaćiri postići neki banger? 2-2 je. Zakomplikovao se život i Belgija igra maltene za prolaz. Ako Belgija dobije, Italija pada na treće mjesto. Engleska ili Belgija? Engleska je prošla dalje. 3-0 i ovim je bukvalno Italija prošla dalje. Bravo, ma kakav euro, brad. Kakav euro razvaljuje. Parove osmine finala možete da vidite. Srbija, Poljska, Hrvatska, Gruzija i ostali parovi su također potpuno nerealni. Osmina finala, Hrvatska, Gruzija. Ko prolazi dalje? Prolazi Hrvatska. Pašalić u 102. minutu postiže gol za Hrvate. Hrvatska u četvrtfinalu. Njemačka, Portugal, Njemačka domaćin. Portugal traži nešto više. Gundogan u 92. postiže za 3-2. Portugal ide kući. Domaćin idu u četvrtfinale. Bravo, Njemci. Albanija je prošla, igra protiv Mađara za četvrtfinale. Da vidimo, 2-1 su dobili Mađari. Kakva utakmica. Kakav euro. Poljska protiv Srbije. Srbija cilja četvrtfinale i prolazi dalje. Sergej Milinković Savić i Gudelj vode Srbiju. Kako nerealna igrica. Sergej, što da ovako igra iz prave Srbije bi bilo u finalu, brate, lagana priča. Engleska protiv Slovenije, mogu li Slovenci napraviti? Mogu, Slovenije spacila Englesku, ljudi! Pa nevjerovatno! Austrija, Holandija, Austrija prolazi dalje 100%, neće nego Holandija, Ake dobija crveni karton, Holandija idu četvrt finale. Italija protiv Francuske, da vidimo, Francuzi prolaze dalje, Tiram u 108. vodi Trecolore u četvrt finale. Buongiorno Francuska, buongiorno, arrivederci Italija. Četvrt finale, Ukrajina, Njemačka, Slovenija, Srbija, Mađarska, Hrvatska i Holandija, Francuska. Dakle, Srbija, ako prođu Njemce, idu potencijalno na Hrvate ili Francuze u finalu. Kakva ludnica u četvrtfinalu, a šta nas tek čeka u polufinalu, saznaćemo brzo. Ukrajina, Njemačka za polufinale, Ukrajinci idu u polufinale, idemo. Zinčenko 79. minut, gdje je kraj iznenađenjima, pitam samo za druga. Slovenija protiv Srbije, Šeško protiv Mitrovića, da vidimo, Srbija je u polufinalu i ide na Ukrajinu, čovječe, bukvalno korak do finala, ali ovo je FIFA i zato ništa ne mora da znači. Mađari protiv Hrvata, Hrvati su u polufinalu, dakle, Lovro Majer vodi Hrvate u lagano polufinale, možda na Francuze, a možda na Holandjane, vidjet ćemo. Ko će ići na Hrvate, Holandija ili Francuska? Francuzi! Repriza Mundijala 2018. i Srbija, Ukrajina za veliko finale. Ukrajina protiv Srbije, ko će proći dalje? Da vidimo, Srbija je u finalu Mundijala. Izbacili su Ukrajinu na penalima, Kostić postiže pobjedu. Donosni penal, pa to je to, ljudi, na korak od senzacije. Da li protiv Hrvata, da li protiv Francuza, saznat ćemo vrlo brzo. Drugo polufinale, Francuska protiv Hrvatske, ko će ići na Srbiju? Hrvatska, Srbija, finale, ljudi moji, pa ova FIFA je najjača igrica na svijet, ja vam se kunem. Hrvati su dobili Francuze 2-1, idu na Srbiju u finalu. Final evropskog prvenstva, Srbija, Hrvatska. Pišite u komentarima ko osvaja, Srbija ili Hrvatska, da vidimo vaše prognoze. Prije nego što upalimo simulaciju, lagani like i follow i vaša reprezentacija osvaja 3-4 sad! Srbija je šampion Evrope! Ljudi moji, Mitrović postiže gol protiv Hrvatske. Kakav bi haos u komentarima bio i na internetu da je bilo zapravo ovo finale. Ljudi moji, igrica nevjerovatna. FIFA kao da je znala da snimam klip i namjerno režirala ovakav euro. Pa ljudi moji, nevjerovatno, ali stvarno GG. Za još ovakvih klipova like i sub, dođite da igramo zajedno euro preko linka u opisu. Čekam vas u moju ligu. Hvala na gledanju klipa, hvala na podršci, voli vas Iđo. Vidimo se u novom klipu. Veliki pozdrav, ćao!